Sa prvim gostom u jutarnjem programu govorimo o zakonu o pravima djeteta i majke koji je poznatiji kao zakon o majci. Zagovornici ove inicijative su predstavnici Republičkog udruženja porodica sa četvoro i više djece, čiji predsjednik Miladin Gotovac će nam reći više detalja o ovom zakonskom rješenju koje bi uskoro trebalo da bude upućeno u vladu i u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Gospodine Gotovac, dobro vam jutro i dobro nam došli. Bolje vas našao. Dobro jutro Tanja vama, dobro jutro gledaocima jutarnjeg programa. Pa evo, kao što ste rekli, Udruženje višečlanih porodica od 2023. godine imalo je brojne aktivnosti. Jedna od zadnjih aktivnosti bila je 9. septembra ove godine, gdje smo u Višegradu održali jednu panel diskusiju na temu demografske slike Republike Srpske i na temu populacionih mjera u Republici Srpskoj. Odmah da kažem da su učešće u panel diskusiju uzeli Resorno ministarstvo porodice, omladine i sporta, Javni fond za dječju zaštitu Republike Srpske, Gradska uprava grada Višegrada i naravno Udruženje višečlanih porodica Republike Srpske. Jedna od osnovnih tema te panel diskusije bila je upravo prezentacija i pokretanje inicijative za donošenje zakona o pravima majke i djeteta ili zakona o majci, kako ga mi od milja zovemo. Ja sam već u završnoj fazi, odnosno udruženje je u završnoj fazi izrade zakona, verzije zakona o pravima majke i djeteta koja će biti upućena Resornom ministarstvu porodice, omladine i sporta, Vladi Republike Srpske, Narodnoj skupštini Republike Srpske, svim poslaničkim klubovima i naravno predsjedniku Republike Srpske. Kada bi zakon mogao da stigne u nadležne institucije? Rekli ste da je u završnoj fazi. Šta je još ostalo da se završi kako bi zakon bio u proceduri? Upravo to. Zatražili smo pomoć od nadležnih institucija, pre svega od Javnog fonda za dječju zaštitu, jer u nekoj ranijoj varijanti, u varijanti prošle godine, bilo je predviđeno u okviru zakona o majci, bio predviđeno formiranje posebnog fonda koji se bavio pronatalitetnom politikom. Međutim, imajući u vidu činjenicu da postoji već Javni fond za dječju zaštitu koji ima svoje organizacione jedinice u svim lokalnim jedinicama Republike Srpske, u svim opštinama, u svim gradovima, onda bi sasvim prirodno i normalno bilo da taj posao preuzme Javni fond. Ja sam već dobio predloge od strane Javnog fonda. Potrebno su mi 2-3 dana, meni u grupi koja je radna grupa udruženja, 2-3 dana da uvrstimo te njihove predloge. I evo, sredinom iduće sedmice prema svim navedenim institucijama uputit ćemo inicijativu, pokrenut ćemo inicijativu za donošenje zakona o pravima majke i djeteta, odnosno zakona o majci, i uputit ćemo radnu verziju toga zakona. Vjerujem da smo uradili jedan sasvim solidan zakon. Vjerujem da radna grupa, buduća radna grupa koja bude radila, imaće vrlo malo posla. Naravno da će biti to tehnički dio da se uredi taj zakon i da ide prema nadležnim institucijama. Imate li vi već sada neku povratnu informaciju iz resornog ministarstva, šta vam oni kažu na ovo što ste do sada uradili? Pa odmah da vam kažem da smo mi prošle godine odradili ogroman dio posla. Naravno, u 2022. godine pre izbora mi smo obavili razgovore sa svim poslaničkim klubovama u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Naravno da smo dobili podršku za izradu jednog takvog zakona, donošenje zakona o majci, ali evo, poznata činjenica da je u septembru Vlada Republike Srpske donijela zakon o pomoći višečlanim porodicama udruženja 4+. Pričat ćemo nešto kasnije o tome. Naravno, to je stavilo u drugi plan zakon o pravima majke i djeteta. Evo, mi nismo odustali i siguran sam da će u neko novije vrijeme on biti donešen. Opomenuli ste nakon godinu dana da ste ponovo pokrenuli ovu priču o zakonu o majci. Koje su tu ključna prava koja će definisati prava djeteta i majke i prije svega nezaposlenih majki? Odlično pitanje. Odmah da kažem da je to zakon nad zakonima. Zakon čiji će korisnici biti, evo, ja ovog momenta znam, zato što sam dobio podatke, 54.479 predškolaca u Republici Srpskoj, 84.231 osnovac i 26.149 srednjoškolaca. To
je ukupan iznos od 163.586 korisnika ovog prava. Osim djece, nosioc prava, zato se zove zakon o majci, bit će majka, jer želimo da institucije u majke kao osnovne ćelije porodice, isto kao što je porodica osnovna ćelija društva, da osnažimo, da ojačamo. Znači, pravo na ovaj benefit imaće svako dijete dobi do 18 godina u Republici Srpskoj i svaka majka koja je rodila dijete. Evo, mogu da kažem, ako bi uzeli parametar, da smo mi u zakonu predvidjeli da to pravo bude 20% procenata za majke koje su nezaposlene po djetetu od prosječne plate u Republici Srpskoj za prethodnu godinu i 10% od prosječne plate u Republici Srpskoj za prethodnu godinu za majke koje su zaposlene. Isto tako, razmatrali smo mogućnosti i dat ćemo u predlog inicijativu da majke koje su u postfertilnoj dobi, majke koje su starije od 55 godina, koje nisu ostvarile pravo po bilo kom osnovu na penziju, nemaju nikakva primanja. Sve se to naravno preko nadležnih institucija da dokazati, da utvrditi, da ostvare pravo jedne polovine prosječne penzije u Republici Srpskoj. Ako uzmemo prošlu godinu, prosječna penzija u Republici Srpskoj bila je 475 konvertibilnih maraka, onda bi te majke imale pravo na nekih 233-4 konvertibilne marke. Ja lično smatram da zaista Republika Srpska mora stati za majke koje su rodile četvoro više djece, koje se spletom okolnosti nalaze, nisu nikada koristili bilo koji benefit od ovog prava. Uvođenjem ovoga zakona o majci, sigurno da ćemo stvoriti jednu potpuno bolju demografsku sliku, da ćemo osnažiti svaku porodicu, ne samo porodice udruženja 4+, već svaku porodicu u kapacitetu kome to majka je zaslužena. Upravo sam htjela da vas pitam šta su neki željeni efekti ovog zakona? Željeni efekt kad ovog zakona, brojni su željeni efekti ovog zakona. U prvom redu jeste da svako dijete u Republici Srpskoj do 18 godina ima dječji doplatak, kao što ima u skoro svim, hajmo reći, evropskim razvijenim zemljama. Također, predvidjeli smo da osnažit ćemo majku kao instituciju, stvorit ćemo nadu mladim bračnim parovima na sklapanje brakova. Daćemo sasvim solidne uslove i podrškom majkama koje rade, koje imaju platu. Dozmijem primjer moju branšu. Ja imam 13 profesorica koje imaju troje djece, negdje prosječna plata je u prosvjeti 1600 konvertibilnih maraka, 309 novih konvertibilnih maraka zaista bi osnažilo tu porodicu, ojačalo. A posebno ćemo ojačati porodice gdje majke ne rade. Recimo, evo sad, ako uzmemo porodicu ponovo troje djece koja živi na selu, koja ne radi, koja živi od poljoprivrede, nekih 618 konvertibilnih maraka zaista bi osnažilo tu porodicu. Znači, brojni su razlozi donošenja ovog zakona, pa da ne pričamo o pravu jednakosti, o pravu da pravo na ovaj benefit imaće svaka majka koja je rodila dijete bez obzira na njenu nacionalnu, vjersku, bilo kakvu pripadnost. A samim tim motivisat ćemo, ukazat ćemo da smo jedno zrelo društvo koje vodi računa o porodici. Pomenuli ste malo čas vaš tim ljudi, odnosno radnu grupu koja piše ovu radnu verziju zakona. Koga ste sve konsultovali? Ko je sve učestvovao u pisanju zakona? Iskreno kažem, u pisanju ovog zakona, u odredbama ovog zakona, angažovao sam jedan broj advokata, stručnih ljudi koji se bavi ovom tematikom. Angažovao sam javni fond. Zatražio sam pomoć od javnog fonda koji bi trebali biti nosioci ove aktivnosti u čitavoj Republici Srpskoj. Naravno da ću ostvariti, već od ranije imam saradnju sa resornim ministarstvom porodice, omladine i sporta. Evo da kažem da smo od 2022. godine ja i resorno ministarstvo, odnosno udruženje učlanjenih porodica i resorno ministarstvo, održali smo niz radnih sastanaka gdje smo razmatrali, gdje smo bili sklopili jednu varijantu zakona o majci koju smo ponudili svim narodnim poslanicima, svim klubovima koji su svi prihvatili, ali evo kažem, došao je zakon o porodici
podršci za koji smatram da je zaista dobar zakon, ali on je prvenstveno, ne mogu reći da je on socijalna kategorija, on je najbolji socijalna mjera, najbolji socijalni zakon, ali isto tako to je itekako pronatalitetna porodica za 3.991 korisnika koji su za mjesec juli primili benefit od 750 kuna ili maraka. I ako mogu da iskoristim ovu priliku da kažem da zaista se zahvaljujem Vladi Republike Srpske koja je 16. septembra isplatila punu godinu dana isplaćuju benefit od 750 konvertibilnih maraka. Upravo sam htjela i da vas pitam, sve je krenulo u septembru prošle godine, prvo kao odluka, zatim je donesen i zakon. Koliko je to bilo značajno višečlanim porodicama, tih 750 maraka u porodicama u kojima je jedan od roditelja nezaposlen? Malo reći da je to od ogromnog značaja. Tih 750 konvertibilnih maraka sa pripadajućim doprinosima, to je 1097 konvertibilnih maraka, je iz temelja promijenio život tih porodica. Ajmo uzeti za primjer jednu samo porodicu gdje je muž zaposlen, gdje ima i muž ili supruga, manje važno, gdje ima platu, prosječnu platu od 1300 konvertibilnih maraka, kad sada dodate novih 750 ili 1100 konvertibilnih maraka, onda je to zaista od ogromne važnosti. U razgovoru sa tim porodicama, oni su zaista presretni, oni su zahvalni i udruženju koje nije naravno imalo presudnu ulogu u ovom, ali zaista predsjedniku Republike Srpske, vlade Republike Srpske, a posebno smo zahvalni na kontinuitetu, na redovnosti isplate. Koliko poznato mi je da idu penzije posle od 10. do 15. 16. je redovna isplata ovoga benefita koji se zove zakon o podršci. Vi predlažete izmjene tog zakona, ali tako imate predlog izmjena, sad nam kažete nešto i o tome šta treba mijenjati u ovom zakonu. Da, pa odmah da kažem da je zakon zaista dobar. Mi u udruženju Višečlane porodice podržavamo zakone, zahvalni smo i donosiocu zakona, ali smo uočili određene nedostatke. Već naravno u Višegradu smo donijeli odluku, na panel diskusiju donijeli smo odluku, ja sam zadužen kao predsjednik Republičkog udruženja da uputim prema resornom ministarstvu, prema vladi, prema Narodnoj skupštini tri izmjene i dopune ovoga zakona. Naravno, one se odnose prvenstveno na član 4 i na član 6. Članom 4 zakona o podršci se definiše se pravo, pa se u prvom stavu člana 4 kaže pravo na novčano primanje ostvarit će porodica sa četvero i više djece. Zatim u stavu 2 kaže se pravo iz ovog zakona u izuzetnim slučajima ostvarit će samohrani roditelj. Stavom 3 je definisan pojam samohranog roditelja. Mi u članu 4 Udruženje višečlanih porodica predlažemo stav 4 koji će glasiti da pravo na ovo primanje u izuzetnim slučajima ostvaraju porodice koje su stekle četvero i više djece. Riječ je tačno 119 porodica koje su imale ovo pravo u okviru podrške. Znači, 4 mjeseca oni su primali po 750 maraka. Nažalost, te porodice su nekada ranije ili, nažalost, imali smo u međuvremenu slučaj od pre par mjeseci da je dijete se utopilo iz višečlane porodice. Oni su tim izgubili to pravo. Naravno da te porodice svoje pravo mogu dokazati rodnim listom ili izvodom iz knjige umrlih i smatram da im se treba vratiti to pravo. Isto tako mislim da imamo podršku od resornog ministarstva. Na kraju krajeva u pitanju je svega 119, tačno 119 porodica u Republici Srpskoj. Također, tražili smo izmjenu i dopunu člana 6 za kojim se definiše način na koji korisnik ostvaruje pravo, na koji porodica ostvaruje pravo. Pa se kaže da je lice nezaposleno, da je lice koje je aplicira nezaposleno, pa zatim da se kaže da ima četvero više djece od kojih je najmlađe dijete u dobi do 18 godina, pa da maloljetna djeca, stav 3, maloljetna djeca da žive u zajedničkom kućanstvu sa podnosiocom zahtjeva i da pohađaju školu u Republici Srpskoj. Stav 4 kaže da su državljani Bosne i Hercegovine sa entitetom Republika Srpska. Upravo ovdje tražimo državljani Bosne i Hercegovine sa entitetom Republika Srpska. Naravno, u praksi imamo na svu sreću mali broj korisnika, mali broj zainteresovani. To je svega 4-5 korisnika. U pitanju su konkretno žene Albanke koje ne mogu dobiti odjavni list iz države Albanije.
I pored toga što su učinile maksimalne napore, angažovala ambasadu, angažovala sve, jednostavno država Albanije, ja iz poznatih razloga im to ne dozvoljava. Mi tražimo ovdje da se doda novi stav koji će glasiti da pravo na benefit imaju državljani Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i oni državljani koji žive u Republici Srpskoj, znači koji borave ovdje u Republici Srpskoj najmanje 5 godina, koji su podnijeli zahtjev nadležnim institucijama za promjenu državljanstva. Mm-hmm. Smatram da je to stvarno korektno. Stavili smo nekakav rok od 5 godina i po zakonu o dječjoj zaštiti, čak je taj rok od godinu dana prijava boravišta se odnosi na godinu dana. Smatram da je to sasvim u redu zakon. I u članu 6 predlažemo stav 6 koji će glasiti pravo na benefit u izuzetnim slučajima ostvarit će djeca koja su napunila 18 godina koji idu u redovnu školu, koji se nalaze na redovnom školovanju, odnosno za vrijeme trajanja osnovnog studija. O čemu je riječ? Djeca po završetku 3. razreda uglavnom imaju punih 18 godina, gube roditelji pravo. Mi imamo na desetine i desetine roditelja koji se molili, žale da se to pravo produži dok traje barem srednje škole. A isto tako smatramo da ovo pravo treba imati višečlane porodice s obzirom da zaista imaju najveće izdatke u ovom društvu, da najviše i doprinose, hajmo biti iskreni, budžetskim stavkama potrošnji u ovom društvu, da im treba podrška dok njihova djeca idu na redovan studij. Taj studij naravno može biti 4 godine ili 6 godina ako u pitanju medicinski fakultet, ali na ovaj način sigurno bi stvorili bi potpuno jasnu sliku zakona o podršci koji će sigurno ostati najbolji zakon koji je donešen u zadnjih 30 godina kako postoji Republika Srpska. Pomenuli ste malo čas panel diskusije u Višegradu. Da li će možda i u narednom periodu biti još panel diskusije o drugim lokalnim zajednicama i o zakonu o majci i o zakonu o podršci? Udruženje će najkasnije do srede, četvrtka, uputiti konačnu inicijativu, predlog inicijative za donošenje zakona o majci prema institucijama Republike Srpske. Čak ćemo ponuditi i radnu verziju zakona o pravima o majci radnoj grupi, radnoj grupi i nadležnim institucijama, a naravno ići ćemo na održavanje panel diskusija u ovih 5 glavnih regionalnih centara Trebinje, Bijeljina, Doboj, Prijedor i Banja Luka. Smatram da je to sasvim opravdano, sasvim u redu. Ja sam siguran da će institucije, u prvom redu siguran sam da će predsjednik Republike Srpske prepoznati dobru namjeru udruženja višečlanih porodica koje zaista u svakom kapacitetu voli Republiku Srpsku, podržava svog predsjednika. Učestvujemo u dan obilježavanja Republike Srpske. Tu smo, mi smo svojim primjerom dokazali da volimo Republiku Srpsku i da trebamo stvarati što bolje uslove za opstanak Republike Srpske. Donošenjem ovog zakona vidjet ćete da ćemo spriječiti u startu odliv stanovništva, jer će svaka majka biti motivisana da radi. Nema potrebe da profesorica, to je lako provjerite, organizacijalna jedinica biro u Tesliću i vodi formalno 4-5 učitelja nezaposlenih. Iako ni jedan učitelj nije nezaposlen, to je 4-5 učitelja koji su čak položili pripravnički i otišli da žive u drugoj državi. Znate, ne može me niko ubijediti da plata od 1500-1600 konvertibilnih maraka uvećana za 300-400 novih konvertibilnih maraka nije dovoljna za život ovdje u Republici Srpskoj. To je za Boga i blizu potrošačka korpa jedne plate. Ja sam siguran, vjerujem u institucije Republike Srpske, vjerujem u predsjednika Republike Srpske da će ovaj zakon u skorije vrijeme ugledati svjetlost dana. Naravno, on mora proći redovnu proceduru, počevši od resornog ministarstva porodice, omladine i sporta, radne grupe ili ekspertne grupe, kako god hoćete, do filtera vlade Republike Srpske i Narodne skupštine. Ja vam želim uspjeh da vaše inicijative budu i realizovane i uspješno završene. Vama hvala na ovom gostovanju i crnim programu. Hvala vama. Ja se iskreno nadam da ćete vi biti prepoznati u pravom kapacitetu u okviru ovog zakona. Hvala vam.